Poznati barski privrednik i većinski vlasnik kompanije Centro Jadran Goran Pajković, naslučujući da se epidemija opasnog virusa približava i kod nas, još u februaru je kontaktirao opštu bolnicu Bar kako bi svojom donacijom u opremi pomogao osoblju i pacijentima ove zdravstvene ustanove. Svjedoci smo ovih dana da se cijelo svijet i Crna Gora suočava s ogromnim problemom u vidu zaraznog virusa. Pa prije jedno mjesec dana na samom početku ove zaraze kontaktirao sam doktora Tomanovića da vidimo šta je to što bi eventualno mi privrednici mogli da pomognemo. Tada je bilo riječi da probamo da obezbedimo te respiratore, ali firma s kojom smo komunicirali nije mogla da nam tako brzo izađe u susret. I onda smo napravili dogovor, odnosno bolnica je napravila jednu specifikaciju šta je to što im trenutno najviše treba. Radi se o opremi za šok sobu, za koronarnu sobu, u vidu potpuno automatizovana bolnička kreveta sa elektromotornim pogonom, sa priključcima za instalacijama za dodatne priključke. Također smo donirali zdravstvenu posebnu stolicu za vađanje krvi. Donirali smo paravane u tim salama među bolesnicima, zaštitni paravani. I donirali smo neku infuzicionu pumpu. Sve je to ugovoreno i bilo plaćeno još u februaru mjesecu, međutim tek je juče to stiglo. Oprema je stigla iz inostranstva tek juče, ali će što prije biti stavljena u funkciju jer je prema riječima direktora opšte bolnice Bar doktora Dragoslava Tomanovića izuzetno značajna i neophodna i ljekarima i pacijentima. Doktor Tomanović se zahvalio na donaciji naglašavajući da se uz podršku nadležnih institucija, društveno odgovornih firmi i pojedinaca uslovi rada u barskoj bolnici kontinuirano poboljšavaju. Goran Pajković uputio je poruku i građanima i ljekarima. Ovu zaraznu bolest možemo pobijediti jedino striktnim poštovanjem svih uputa koje dobivamo od našeg zdravstva i moramo se zahvaliti našim ljekarima, medicinskom osoblju koji stvarno sve čini da i nas i njih spase od ove zarazne bolesti. Kompanija Centro Jadran naredne nedjelje doniraće Crvenom krstu i 50 paketa sa namirnicama za najugroženije stanovništvo.